Dobar dan i dobrodošli u još jedan video predstavljanja mašine naše kompanije. Ja sam Ksenija Dubajić i ja sam predstavnik prodaje kompanije Vendo. Ovo je jedna servoelektrična upcount presa. One nam dolaze u dimenzijama od 1250 i 2050 mm dužine savijanja. Sila pritiska ovih presa je 40 tona. Sada nekoliko reči o glavnim komponentama ove mašine. Najpre možete vidjeti, ona ima jak, pouzdan i precizan sistem zadnjih graničnika. Zatim imamo i prihvate alata. Prihvat kao i držači alata na ovoj mašini u potpunosti su kompatibilni sa eurotipovima alata. Veoma praktična i korisna stvar na ovoj mašini je radni sto koji se nalazi ispred nje, koji može biti fiksiran, odnosno uklonjen u slučaju potrebe klijenta. Efikasnosti i preciznosti ove mašine doprinosi i njena upravljačka jedinica, koja je kao i na drugim našim mašinama dostupna u 2 ili 3D verziji. Ova mašina je pravi izbor za vas ukoliko je vama najbitnije da imate visoku preciznost pri velikim brzinama savijanja. Ona je opremljena naprednim servomotorom koji ume da pomera gredu upcount prese, pri čemu se postiže veoma velika preciznost i pritom dobijate brza savijanja. Ukoliko smo fokusirani na niske operativne troškove, jer ova mašina usled njenih komponenata praktično ne zahteva održavanje. Ono što ste mogli da čujete je zapravo bešuman rad mašine. Zujanje, koje imamo kod drugih hidrauličnih mašina, ovdje je potpuno odsutno. Ovim dobijamo jedno ergonomsko radno okruženje, doprinosimo fokusu rukovaoca mašine i smanjujemo njegov zamor. Ukoliko vas je zainteresovala ova mašina ili imate potrebu za nabavkom bilo koje druge mašine za obradu lima ili cevi, obratite nam se na sljedeće kontakte i uverena sam da ćemo naći idealno rješenje za vašu proizvodnju.